U nastavku donosimo i ostale reakcije na presudu Stanišiću i Simatoviću. Naši reporteri su na terenu u Sarajevu, Leila Čeljo, u Banju Luci, Olga Urukalo-Desnica, u Beogradu, Biljana Pekušić. Prvo idemo do Sarajeva. Leila, kakve su prve reakcije? Tako je, bilježimo prve reakcije. Među prvima su se oglasili članovi predsjedništva naše zemlje, Šefik Džaferović i Željko Komšić. Džaferović navodi da je današnjom presudom minimum pravde zadovoljen, te da vjeruje da će u procesu žalbe svakako veća kazna biti izrečena. On podcrtava činjenicu da je bitno da se ovom presudom ukazalo da je bio cilj trajno uklanjanje nesrpskog stanovništva sa pojedinih teritorija Bosne i Hercegovine. Slaže se sa tim i član predsjedništva Željko Komšić, dodaje i to da je ova presuda iznimno važna jer utvrđuje odgovornost visoko pozicioniranih članova državne bezbjednosti Srbije. I žrtve su danas glasne. Murat Tahirović, predsjednik Udruženja svjedoka i žrtava, navodi da je minimum pravde zadovoljen, ali da je važnije da je direktno ovom presudom osuđena državna bezbjednost Srbije. Oglasila se i Munira Subašić, inače predsjednica udruženja Pokreta majki Srebrenica, enklava Srebrenica i Žepa, poručuje da je bitno da je presuda donesena, ali kaže nije zadovoljna izrečenom kaznom od 12 godina i sigurno će se uložiti žalba na ovu današnju presudu. Oglasili su se iz memorialnog centra Potočari, direktor ovog centra Emir Suljagić, navodi da je najvažnije da se današnjom presudom utvrdila direktna veza vlade Srbije sa svim zločinima koji su počinjeni na području Bosne i Hercegovine, jer kaže upravo resor državne bezbjednosti Srbije je funkcionisao unutar MUP-a Republike Srbije i to je, kaže, dovoljan pokazatelj. Izdvojiću još neke od reakcija. Oglasio se i Čabil Duraković, inače predsjednik Skupštine opštine Srebrenica. On je današnju presudu nazvao historijskom jer, kaže, po prvi put je utvrđena odgovornost kako lica, tako i institucija državne bezbjednosti Srbije. Još ću za kraj kratko kazati da su se oglasili iz naše stranke i pozdravili su današnju presudu. Za ovo javljanje iz Sarajeva toliko.